Na internetu postoji jedan video gdje poznati političar Ivan Pernar govori o tome kako je upoznao Isusa i istinu i u ovom videu bi govorio par minuta o tome jer sam malo uključen u to. Znači, sjedio sam u student servisu i čekao posao sa studentima i došao je Ivan Pernar, u ruci je imao studentski indeks. Na indeksu je bila naljepljena naljepnica koju svećenik lijepi kad vrši blagoslov kuća. I s tim je htio pokazati da je dobar i pravi vjernik. Sjeo je do jednog dečka, pozvao je mene u društvo, rekao je dođi brate, ja sam to odbio i rekao sam ja ću biti tu, samo ti pričaj. On je pričao s tim dečkom pola sata, sat vremena, Ivan mu je cijelo vrijeme govorio o Bogu, ono što je znao. I nakon toga, kada je taj razgovor završio, nas dvojica smo se upoznali, ja sam mu rekao dobro ti govoriš, ali stvari stoje malo drugačije. Onda sam mu govorio o Bibliji, o Božjem zakonu, o Isusu. Inače, kada govorim ljudima o Bogu, manje i više ih tjeram da razmišljaju o Isusu i o Bibliji i o njegovom zakonu. Nakon toga sam mu dao 3 knjižice. On je te tri knjige uzeo, pročitao i vratio mi ih je. I rekao je da to nisu knjige za njega, nisu mu se baš dopale, jer to su knjige za grešnike, a on se ne osjeća baš grešnik. Nakon toga sam mu dao knjigu Velika borba i s njom se totalno oduševio jer je tu našao ono što je tražio, našao istinu. Tu knjigu inače ima jedan od najpoznatijih hrvatskih političara i nadam se da ju je isto tako i on pročitao. Znači, knjiga Velika borba je najbolji komentar Mateja 24. poglavlja gdje Isus učenicima govori o kraju svijeta. Znači, knjiga počinje razorenjem Jeruzalema kad je poginulo 1.200.000 Židova i knjiga se proteže skroz do naših dana i do kraja svijeta. Na jedan jako dramatičan i interesantan način. Knjiga je pisana prije 100 godina, 150 godina, ali imate osjećaj kao da, kad ju čitate, kao da gledate današnje vrijeme, današnje vijesti. Znači, Ivan Pernar je upoznao Isusa, upoznao istinu, i jako je sretan zbog toga i jako mi je drago što, zahvaljujući njemu, danas Sabor hrvatski nije dosadan.